Pad BDP-a u drugom kvartalu za čak 20%. Korona kriza kojoj se ne nazire kraj i koja će izvjesno usloviti dalji pad ekonomije i duboku recesiju, promjena vlasti. Je li u ovakvim okolnostima uz sve posljedice loše ekonomske politike prethodnih vlada realno govoriti o stranim ulaganjima i privlačenju ozbiljnih investitora? Svaki investitor sačekati neko vrijeme se formira vlada da vidi sa kim treba da razgovara, ali to neko vrijeme ne treba gubiti. U smislu čekati sada da prođe pandemija, skrštenih ruku, vlada će se formirati, nadam se, brzo. Ohrabruje najava, kažem, mandatara ili budućeg mandatara da će u prvom redu biti odgovornost u javnoj upravi, pod tim podrazumijevam da kažem čiste odnose i sa investitorima. Urednik srpskog nedjeljnika NIN Milan Ćulibrk ne očekuje značajnija ulaganja makar dok se ne pronađe neko rješenje za pandemiju virusa korona. I čini mi se, ako je 30 godina čekala da osvoji vlast u Crnoj Gori opozicija crnogorska, da je nikad, ne postoji gori trenutak u kome mogla da osvoji vlast, jer je sada čekaju suočavanje sa realnim ogromnim problemima. Ono što je dodatni problem jeste što će pandemija najviše zapravo pogoditi zemlje sa razvijenim uslužnim sektorom, a Crna Gora značajan deo svojih prihoda ostvaruje od turizma. Prihodi od turizma su ovog ljeta pali oko 90% u odnosu na prethodnu godinu. Uz tako značajan deficit u budžetu, državni dug od 3 milijarde i 700 hiljada i čak 560 miliona eura koje Crna Gora naredne godine treba da izdvoji za kreditne rate i stare dugove, neophodno je, ističu stručnjaci, da se nova javna uprava svim ozbiljnim stranim investitorima predstavi kao kredibilna. Jer, primjećuje Bojanić, u prethodnom sistemu pravila su se slabo poštovala. Staro pravilo, svaka ptica svom jetu, tako da su i ovi investitori, da kažem, koji su znali kakva je situacija ovdje, da ne ponavljam, sa puno korupcije, sa puno nepotizma, sa puno, da kažem, pojedinaca kojima je moglo sve biti, koji su kreirali zakone prema svojim potrebama, takve smo i imali investitor koji se najbolje snalaze u takvom ambijentu. Vrijeme da se tim prekine. Postoje sistem da se stvore uslovi, da za svakog investitora uslovi budu isti, da on ne zavisi od toga da li taj investitor poznaje predsjednika države, premijera, ministra turizma ili bilo kog drugog, ministra industrije, saobraćaja. A nažalost, takve stvari su ovdje dešavale. I ono što jeste dodati problem, ja se iskreno nadam da Crna Gora neće upasti tu zamku, jeste različit odnos vlasti prema domaćim i stranim investitorima. Ovdje su strani investitori u pravilu bili imali povlašćen položaj. Nema bržeg privrednog rasta bez većih domaćih investicija. Ja se plašim da dok se ne reši problem sa COVID-19, da je nerealno očekivati veće investicije. Mladen Bojanić misli da Crna Gora ipak još ima šansu da privuče strane investicije. Mi imamo jako dobru, što se tiče stranih investitora, poresku politiku, jako niske poreze, što im je svakako prihvatljivo. Što se tiče turizma, još uvijek ima dosta lokacija interesantnih za strane investitore. Mi smo ipak zemlja, evropska zemlja, i vjerujem da ćemo sve više to dokazivati, da tražimo ozbiljne investitore i da u Crnoj Gori mogu da računaju na stabilnost poslovanja, da ih niko ne reketira, da ih niko ne ucjenjuje. Ćulibrk ukazuje i na još jednu grešku Srbije kada su u pitanju strani investitori na kojoj bi Crna Gora mogla da uči. To su ogromne subvencije, jer naša vlada je iz budžeta izdvajala i po 20 i po 30 hiljada evra za svako novo radno mjesto. To, tvrdi Ćulibrk, nije imalo efekta na rast BDP-a u Srbiji, iako su strane investicije rasle. U Crnu Goru za prva 4 mjeseca ove godine stigla su 282 miliona eura stranih investicija, dok su u prošloj godini one iznosile blizu 800 miliona. U proteklih 16 mjeseci prvo mjesto po ulaganjima u našu zemlju drže Rusi sa 95 miliona, a drugi su Kinezi sa 70. Zanimljivo je da stranih direktnih investicija iz Kine nije bilo prošle, već se sve odnosi na prva 4 mjeseca ove godine, ali u koji sektor su ulagali ostaje nepoznanica, jer su te investicije označene kao povjerljive.